Tako je. Izvuci poslednju, ajmo. Bravo. Tako je. Odličan. Manji krug oko nje, samo sitnije. Dobar. Bravo, Leco. To je taj iskorak. Ćemo šutni. Opa. Bravo. Odličan. Gazi. Tako bravo, je. Aj dve, dve. Ajmo, kroz go. Opa. Bravo. Napred. Da se ne nasadite. Upravo zato tražim iskorak. Ajmo. Ide. Tako je. Kroz go. Odličan. Ide. Tako je. Opa. Bravo, Denđo. Nemoj da rešam. Gazi. Spava, Đura, nema veze. Bravo. Gazi. Tako je. Zemlji vraća loptu. Bravo. Tako je. Bro. Ajmo, ajmo. Ne tu, kroz, tu. Ajmo. Odličan, bravo. Ja sam žuro. Gazi, ne tu. Kroz go. Kašu se sjećam. Ide. Tako je. Kroz. Kroz, kroz, bravo. Ide. Bravo. Tako je. Put strele. Ide. Odličan. Ide. Bravo. Tu. Evo je. Odličan, bravo. Bravo, strele. Kroz. Tako je. Ide. Opa, nema da kačiš. Odličan, odličan, dobre, dobre. Hajde se na bode sad taj čunj. Idi ispred njega. Tako bravo. Je. Sad isto ispred. Gaz ispred. Bravo. Odličan, kroz ruke. Ide. Neco. Tako je, neco, razvuci ga slobodno malo. Ide. Bravo. Ajmo, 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 kretanje, kretanje. Razmišljaj, ajde, brže, brže, brže. Ne stoji tamo koji je završio, šetaj. Jače, neco, jače, neco. Evo ga. Bravo. Bravo. Pa samo na čunj.